Gost u studiju Banja Lučke hronike je gospodin Slobodan Marić, predsjednik organizacionog odbora manifestacije Vezeni most. Dobroveče i dobrodošli u Banja Lučku hroniku. Dobroveče i zahvaljujem na pozivu. Evo, kažete nam odmah na početku, da li je sve spremno za ovu sada već tradicionalnu manifestaciju? Pripreme su završene prema našim očekivanjima i manifestacija zapravo je već počela. Prethodni dan smo imali već prvi događaj u okviru manifestacije. Evo, kažete nam kakav je sadržaj ove godine? Sadržaj je dosta raznolik, prilagođen Banjalučanima svih generacija, a naše udruženje uglavnom preferira sportsko-rekreacione aktivnosti i kulturne događaje. Čak smo i autori jedne nagrade koja se daje u okviru kulturnih manifestacija. Tako da je to pripremljeno ove godine na zadovoljstvo i svih nas, a vjerujem i korisnika, a također imamo predviđene aktivnosti na otvorenom, prije svega uz rijeku Vrbas. Evo, kažite nam koje su to sve aktivnosti, kada se održavaju, da naši gledalci mogu da dođu. Program koji smo mi napravili i objavili je uglavnom ove godine nešto malo inertniji, odnosno nešto malo razvučeniji, traje 10 dana iz jednostavnog razloga da bi i mi i posjetioci mogli stići na svaki događaj. A sportske aktivnosti na otvorenom, kao što su dajak i rafting, su zadnje dane, to je 31. jula i 1. augusta, a u prvim udarnim terminima nalazi se kultura. Znači, koncerti, svečano otvaranje, dodjela književne nagrade na Siha Kapidžić-Hadžić. U međuvremenu se dešavaju sportske aktivnosti u koje su uglavnom uključeni najmlađi, a imamo gostovanje gostiju iz Zenice i njihov koncert koji je predviđen za četvrtak, odnosno za petak, 29. juli. Evo, Vezeni most onako povezuje ljude, tako je došlo i do ovog gostovanja Zeničana. Kako je došlo do te saradnje? Pa mi prije svega njegujemo stare običaje, stare tradicije i povezujemo staru Banja Luku sa novom. To je taj most koji mi gradimo. Vezeni most koji nam je isplela na Siha Kapidžić-Hadžića, mi ga održavamo i dograđujemo. Što se tiče saradnje sa Zeničanima, znači tražilo se društvo, tražila se organizacija koja će biti sposobna da na jednom solidnom nivou izvodi stare pjesme iz ovih krajeva, da izvodi sevdalinke, da reprodukuje muziku i da sa sobom isto tako dovede, ali i primi jedan određen broj gostiju, izvođača te muzike. I mogu reći da su njihovi koncerti koji su tako koncipirani jako dobro prihvaćeni, jako dobro posjećeni i uvijek ih ponovo rado primamo. Znači, saradnja je sa BZK Preporod iz Zenice, Bosnjačka zajednica kulture. Do sada je, može se reći, ona bila na vrhunskom nivou. Evo, ni ove godine neće izostati omaž poznatim Banjalučanima. Da, svake godine mi nastojimo, nažalost to se dešava u situaciji kada tih Banjalučana više nema. Mi smo prošle godine napravili mali izuzetak pa smo na neki način nagradili, pomenuli i pohvalili Banjalučane koji su i živi, koji su među nama i koji još stvaraju. Ali ove godine se evo trojica Banjalučana koji su preminuli u prethodnom periodu pominju i to su Muhamed Kulenović kao osnivač i prvi rukovodilac ovog udruženja, Fuad Turalić i novinar Mišo Vidović. I evo, svega toga ne bi bilo bez podrške institucije i sponzora. Ko vam je ove godine pomogao? Mi prije svega osnovani smo i najviše sarađujemo u domenu kulture i sporta sa gradom Banja Luka. Grad Banja Luka je generalni pokrovitelj naše manifestacije i najveći pojedinačni, da kažem, donator. Odnosno, njihova sredstva veoma često su u određenoj mjeri značajna i najznačajnija za odvijanje manifestacije. Ali ove godine imali smo saradnju i pomoć i drugih institucija i preduzeća, tako da se dobija pomoć od Federalnog ministarstva za izbjegla i raseljena lica, zatim od preduzeća Plivit Trade, čiji je direktor vlasnik gospodin Golalić. Zatim nas podržavaju mesne industrije, mada znaju da mi volimo ćevape, a i svi drugi naši učesnici i posjetioci, pa su to mesna industrija Tulumović i Madi. A povremeno daju nam donacije. Da, svakako je veoma značajna saradnja našeg glavnog partnera, a to je Savez Banja Lučana u Švedskoj. Gospodine Mariću, hvala vam na gostovanju u Banjalučkoj hronici i na svim ovim informacijama. Hvala i vama. Ja se nadam da će Banjalučani rado dolaziti i posjećivati naše manifestacije, događaje na njima i uživati u njima. Evo, mi ih ovom prilikom i pozivamo.